Na teniskim terenima Ustanove za sport i omladinu u toku proteklog vikenda održan je teniski turnir Lajkovac Open. Ovaj turnir se tradicionalno održava u vreme gradske slave Ognjene Marije, s tim što je ove godine usled epidemiološke situacije broj učesnika znatno manji i o samom turniru govorio nam je direktor turnira Marko Biljić. Ove godine smo zbog trenutne situacije i vanrednog stanja u našoj opštini Lajkovac imali nešto manji broj učesnika zbog same zabrane okupljanja, pa smo mi odlučili da ipak napravimo taj turnir u dve kategorije samo ovoga puta, u kategoriji seniora i u kategoriji veterana. Ukupno smo imali 37 takmičara, moglo je možda da bude i malo veći broj, ali opet, kažem, u skladu sa trenutnom situacijom, mislim da je sam uspeh što smo uspeli da ga održimo u ovom stanju. Obavili smo žreb i svečano otvaranje turnira bez prisustva ikoga, či sami smo žrebali ko će s kim igrati, imali smo po 4 nosioca u svakoj kategoriji, onda su svi ostali izvlačeni redom. Imali smo takmičare iz različitih gradova, ponovo smo imali naše prijatelje iz teniskog kluba Slajs iz Valjevo, imali smo iz Lazarevca, iz Lajkovca, iz Uba i iz Krupnja. Također prvi put su učestvovali dva momka, tako da ove godine malo šire područje smo obuhvatili. Čuli smo da su neki lajkovački, da kažemo, teniseri ovog puta imali neke povrede, pa možda je zbog toga manji broj lajkovačkih učesnika na ovom turniru. Moguće da je bilo, moguće nekoliko otkaza zbog povreda, ali kažem, sezona je takva da uvek u ovo vreme ljudi su obično na odmorima, opet ove godine je situacija specifična, ali imali smo nekoliko otkaza zbog nekih kraćih odmora takmičara koji su redovni inače na našim turnirima, par njih naravno i verovatno obzirom na pandemiju nije htjelo zbog toga da se prijavi, ali šta ćemo. Kažem, nama je najvažnije da smo održali tradiciju i da smo u ovim teškim uslovima uspeli da održimo ovaj turnir i da ga dovedemo do kraja danas. Kako su prošla takmičenja po grupama? Ove godine, u stvari svake godine na turniru Lajkovac Open nema takmičenja po grupama, igra se po eliminacionom kup sistemu, znači ko pobedi on nastavlja takmičenje dalje, ko izgubi on završava učešće i može da prati putem društvenih mreža šta se dešava dalje na turniru, iako bilo je nekoliko gledalaca koji su slučajno prolazili pa su se nalazili tu na terenu, pogledali malo. Nismo, kažem, ništa organizovano pravili, niti promovisali nešto dodatno kao što smo imali običaj prethodnih godina da najavljujemo mečeve, da pozivamo ljude da dolaze. Ove godine smo to sve izbegli baš zato da bi sprečili veće okupljanje. Finalni meč seniora? U finalnom meču seniora imali smo dva takmičara iz Valjeva. Prošlogodišnji pobednik Vladimir Mutapović je odbranio titulu, pobedio je Marka Ilića. Doduše, prošle godine se takmičio u kategoriji 35+ veterani, sada nismo imali tu kategoriju, već su veterani bili 40+, pa je on odlučio da igra za seniore. Eto, osvojio je ponovo titulu. Što se tiče kategorije 40+, titulu je osvojio Veljko Milanović. I ovom prilikom razgovaramo sa pobednikom u kategoriji seniora, to je Vladimir Mutapović. Je li bila jaka konkurencija? Pa bila je malo slabija nego prošle godine zbog ovih uslova, ali opet ovi naši prijatelji iz Lajkovca, domaćini, potrudili su se da organizuju sve kako treba. Nadamo se sljedeće godine još jačem turnir. Vi ste uspjeli da odbranite titulu? Pa jesam, eto tako. Namestilo se tako. Došli smo da osvojimo pehar, to smo i učinili. Bilo je nas Valjevaca dosta, onako, ali nadam se sljedeće godine će biti kompletniji. I vaši neki su bili povređeni ovde i bio je malo jači turnir prošle godine, ali dobro. Da li je finalni meč bio naporan? Finale je bilo, dečko mlađi, spreman, udarač. Bila je borba. Na iskustvo, pobjeda na iskustvo. Kako ste prošli kroz grupu? Pa, relativno lako do polufinala, u polufinalu sa ovim Markom Biljićem, težak meč, što kaže na jedan gem, a sad u finalu 6-3, 6-2, ali uz veliku borbu. Da li tradicionalno učestvujete na ovom turniru već? Pa ja generalno 2 godine i ne igram dugo, igram već 3 godine tenisa. Ovi moji Valjevci dolaze često, dolazit ćemo svaki put. Dobra je organizacija i super, sve pohvale za organizatore. Možemo li vas očekivati i sljedeće godine? Naravno. Mi iz Slajsa teniskog kluba Valjevskog dolazimo sigurno u velikom broju, kao i uvijek.
Razgovaramo i sa predsjednikom izvršnog odbora teniskog kluba Lajkovac, gospodinom Draganom Milovanovićem. Gospodine Dragane, kako ste vi zadovoljni ovogodišnjim turnirom? Sama činjenica da je turnir održan, bilo je tu nekih mogućnosti da se i ne održi, ali ja sam jako zadovoljan da je turnir održan. Znači, imali smo dovoljan broj učesnika, mada nešto manji nego prethodnih godina. Tako da ćemo sa našom decom nastaviti taj jedan deo koji će oni odigrati. Oni su dobili, naše dece iz kluba će nastaviti to svoje takmičenje, pošto nismo decu maltretirali iz okolnih gradova da dolaze. Znači, zahvalio bih prvo učesnicima koji su se javili za turnir i da nastavimo jednu tradiciju koja je duga 18 godina. Ovaj turnir je počeo 2002. godine, da se održava u čast gradske slave Ognjene Marije. Ove godine je to jedina manifestacija koja je održana, pošto su sve dani Lajkovca su svi odloženi. Ja sam jako zadovoljan zbog te činjenice i jako sam zadovoljan činjenice da je ovdje bezbedno, znači da je ovaj turnir poštovao sve mere bezbednosti, znači da ljudi nisu došli ni u kakvu mogućnost da dođu u kontakt ili da se zaraze. Zahvalio bih direktoru turnira Marku Biljić koji je to već rutinski organizuje, mada ta rutina nekad nije dobra, ali sve smo mi to učinili da se organizuje dobro i bezbedno. I naravno još jednom da zahvalim svim učesnicima koji su učestvovali na turniru i da se vidimo dogodine u nekim drugim okolnostima kada ova epidemija prođe ili kada rešimo to vakcinom ili nekim drugim sredstvima.